بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Uz Allahu dželle ve ala dozvolu nastavljamo družiti se s hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koje je Imam Buhari rahimehullahu ta'ala uvrstio u svome sahihu, u knjizi o čvrstom pridržavanju za kitab i sunnet. Mi smo došli Allahovom dozvolom do trećeg poglavlja. Na kraju prethodnog drugog poglavlja, zadnji hadis, dakle, bio je hadis od Ebu Hurere radijallahu ta'ala, u kojem Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam zabranjuje ili preporučuje svojim ashabima da ga ne pitaju ono što im on ne spomene, ono o čemu im on ne govori. Zatim je pojasnio da prethodni narodi koji su živjeli, kao što vam je poznato, došlo je u hadisu da na Dunjaluku će biti 70 ummeta, 70 naroda. Mi smo zadnji na Dunjaluku, a prvi na Ahiretu, prvi koji će vam prelaziti preko sirata i prvi koji će vam biti obračunavani, jeli prvi koji će ulaziti u džennet. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, oni koji su bili prije vas upravo su propali zbog mnogobrojnih pitanja, zato što su mnogo pitali svoje vjerovjesnike, a zatim nakon što bi dobili odgovore na ta mnogobrojna pitanja, razišli su se od njih, razišli se od tih odgovora. Nakon toga je rekao, ono što vam zabranim, ostavite se toga potpuno, a ono što vam naredim, radite koliko ste u mogućnosti. Nakon tog hadisa, s kojim je autor Muhammed ibn Ismail, rahimahullahu ta'ala, dakle Imam Buhari, završio poglavlje, drugo, otpočeo je treće poglavlje, naslovio ga Babu ma yukrahu min kethreti su'ali wa takallufi ma la ya'nih. Ha, pa često spominjem, kada čujemo hadis i kada čujemo poglavlje, kada čujemo redoslijed poglavlja, dakle, može se zaključiti da Imam Buhari rahimehullahu ta'ala bio poseban u tome. Pričao sam vam da i dan danas ima učenjaka, velikih učenjaka, koji zastanu i kažu, ne mogu nikako da shvatim zašto je ovaj hadis spomenut u ovom poglavlju. Imaju posebno knjige, dakle, napisane, koje su samo komentar poglavlja, kako ih je Imam Buhari naslovljavao poglavlja, koji su samo komentarisali poglavlja. Pa vidite, dakle, drugo poglavlje je završio sa ovim hadisom, čuli ste njegovu sadržinu, a treće poglavlje naslovio je tako isto. Pa dakle, iz jednog poglavlja u drugo pravi uvod. Pa treće poglavlje je naslovio poglavlje o pokuđenosti mnogobrojnih pitanja i pretjerivanja u onome što te se ne tiče. Poglavlje o pokuđenosti mnogobrojnih pitanja i pretjerivanja u onome što te se ne tiče. Nemojmo nikada zaboraviti, dakle, osnovnu knjigu. Knjiga o čvrstom pridržavanju za kitab i sunnet. Kakve veze ima ovo poglavlje sa čvrstim pridržavanjem za kitab i sunnet? Autor sa ovim poglavljem, dakle Muhammed ibn Ismail al-Buhari rahimahullahu ta'ala, želi ukazati da postavljanje mnogobrojnih pitanja, pogotovo bespotrebnih pitanja, opterećivanje, prenemaganje, dakle, i sebe i onoga koji odgovara, odvodi čovjeka s pravog puta. Postavljanje mnogobrojnih pitanja, pogotovo bespotrebnih pitanja, pogotovo pitanja koja se nisu desila, pitanja od kojih nema koristi, pitanja koja nisu od konkretnog rada, da pitaš da bi se poučio, da bi radio, to čovjeka odvodi s pravog puta. Odvodi od pridržavanja za kitab i sunnet. I vidjet ćemo, autor će u ovom poglavlju spomenuti 9 hadisa. Uglavnom, sva se kreću oko tih mnogobrojnih pitanja. Jeste, spominje i ashabe, da su oni postavljali pitanja u određenim situacijama
I vjerovjesnik alejhi selam mnogo se rasrdio. Pa vidjet ćemo kako komentatori jeli, komentarišu taj hadis ili te hadise. Ali dakle, ovi hadisi govore i o svima onima koji dođu nakon njih. Dakle, vidjet ćemo kroz hadise da autor sa ovim poglavljim hadisima koje je spomenuo o njemu, želi dakle ukazati da postavljanje mnogobrojnih pitanja, naročito bespotrebnih pitanja, naročito pitanja od kojih nema koristi, pitanja koja se ne tiču tebe, tvoga rada, tvoga ahireta, odvode te ili te slabe u predržavanju za kitab i sunnet. Pa kaže šejh Husajmin rahimehullahu ta'ala kada komentariše samo ovo poglavlje u svome komentaru na Buhari i Sahih, kaže kada je riječ o mnogobrojnim pitanjima, može se govoriti dvojako. Kada je riječ o postavljanju mnogobrojnih pitanja, postoje dvije vrste tih mnogobrojnih pitanja. Dvije vrste ili dva razloga postavljanja mnogih pitanja. Kaže, prvi razlog jeste da pitaš puno, mnogo, često zapitkuješ s ciljem da nađeš grešku onome koji odgovara. Postavljaš mnoga pitanja, tražiš, postavljaš s ciljem da se oklizne, da pogriješi, pa da se njegova greška prenese drugome ili drugima, te da se njemu učini zlo. Kaže šejh Husajmin, rahimahullah ta'ala, na 65. i 66. stranici svoga komentara govori ovo, 10. toma. Dakle, prva vrsta jeste, u stvari, pitanja, mnogobrojna pitanja radi provjere onoga koji se pita, s ciljem da mu se nađe greška, da se onda ta greška među drugima proširi i da se na njemu nanese zlo. Slično, tako bio je upitan ko? Imam Buhari, upravo autor ove knjige. Bio je pitan mnogobrojne pitanja o Allahim sifatima, svojstvima. Postavljali s ciljem da mu nađu ono što njima ne odgovara. Pa su mu nanijeli zlo, naprotiv, bio je pretučen. Pa Imam Buhari postavio pravilo i rekao, el imtihanu bida, postavljanje pitanja s ciljem provjere je novotarija. To nije bilo poznato prije. Mnogi mladići, kada im kažeš ovo pravilo koje Imam Buhari postavio, kažu, a poslanik alejhi selam je pitao onu robkinju gdje je Allah, to dakle nije provjeravanje u imanu. To je bilo provjeravanje, je li ona vjernica ili ne? Ali dakle, da ti postavljaš čovjeka, da ga istražuješ, ispituješ, to je zabranjeno. Kao što ima Malik, bio upitan pitanje, Ar-Rahmanu ala l'arši steva, kefe steva. Allah kaže u suri Taha i na drugim mjestima, svemilosni se iznad arša uzvisio. Pa onaj koji je pitao, nakon što je citirao ovaj ajet, kaže, kefe steva, kako se uzvisio? Pa što imam Malik rekao? Nakon što je se preznojio, dobro, gledao u njega, pa se počeo znojiti, rekao je, pitanje o tome novotarija. Pitati o tome novotarija. Dakle, postavljati mnogobrojna pitanja s ciljem provjere, s ciljem pronalaska greške kod dotičnog, su zabranjena pitanja. Novotarska pitanja. Kada je riječ o mnogobrojnim pitanjima. I drugo, postavljanje mnogobrojnih pitanja s ciljem, s iskrenim nijetom da se nauči. Da se nauči. Kada učenik, ne znam, pita profesora, pita učitelja, kada treba da istražuje neku temu, pa postavlja mnoga pitanja, dakle, svi se slažu oko toga, dakle, nema nikakve smetnje. Zatim, kada je riječ o bespotrebnim pitanjima, kada je riječ o bespotrebnim pitanjima, ovo je, dakle, bilo o mnogobrojnim, jer je autor spomenuo, dakle, pokuđenost postavljanja mnogobrojnih pitanja i pretjerivanje u onome što te se ne tiče, dakle, bespotrebnog. Treba znati, i to vjerujem da svi znamo, koliko je vrijedno vrijeme u našem životu. Allah dželovala se zaklinje vremena. Kada ode jedan dio tebe, jedan dio vremena otišao je dio tebe. Sutra ćemo se svi žaliti, kako kaže Imam Kurtubi. Sutra na sudnjem danu svi će žaliti. Naročito najviše nevjernici.
ali će žaliti i vjernici što bolje nisu iskoristili svoje vrijeme. Pa ne dolikuje vjerniku da svoje vrijeme provodi u bespotrebnim stvarima, u bespotrebnim pitanjima. Ko se bude bavio onim što ga se ne tiče, zasigurno će ga proći ono što ga se tiče. I shvatit će i zažalit će onda kada žaljenje i kajanje neće čovjeku vrijediti ništa. Pa dakle, ne dolikuje nam da postavljamo bespotrebna pitanja. Zato kažu učenjaci, postoje dvije vrste pitanja koje treba postavljati, koje vrijedi postavljati, na koja treba odgovarati. Ostalo se smatra bespotrebnim pitanjima. Kako kaže šejh Abdullah al-Gudejan, rahimahullahu ta'ala. A ja sam vama govorio, te dvije vrste pitanja jesu kakav je propis toga i toga i nalazim se u situaciji kako da postupim. Vi vidite tamo kad Hafiz Smajić i drugi kad otvore na Facebooku termin ovaj sahat odgovaram, ja pitam. Allahu ekber. A da ih pitaš šartove la ilaha illallah, da ih pitaš šartove vjerovanja u Allaha, u meleke, poslanike, knjige, kako vjeruju u kada i kadar, zašto se Merjema pokrila nakon što je rodila Isa, a prije toga nije bila pokrivena? Ja rab. Šta to tiče se tvoje vjere, tvojeg rada, za tvoj ahiret. E baš me, i mene to interesovalo, i mene to interesovalo, dozdo i prilijepi se 5-6 kad neko postavi neko čudno pitanje. Imam Ali kaže, onaj koji dolazi sa čudnim, bez obzira da li postavlja ili odgovara, traži odgovor ili govori, neka zna da će biti utjerivan u laž, da će biti odbačen, da na njega se ne treba osvrtati. Toliko krupnih stvari ne znamo. Neki ljepotani tamo prenose da ne treba plaho učiti Kur'an, treba se pozabaviti bitnim temama. Bitne teme, njih nema toliko mnogo. Bitne teme se nauče, a onda se Kur'an mora učiti. Ne može se desiti da vjernik musliman ne može učiti Kur'an, ne zna učiti Kur'an. To se ne može desiti. Taj neka preispita svoju vjeru. Onaj koji ne može da izgovara Allahov govor, taj neka preispita svoju vjeru. To je pravilo bilo kod ashaba. Zašto su ashabi smatrali uglednim, posebnim čovjekom među sobom kada nauči suru Al-Bekara i Ali Imran? Pravili bi feštu. Držali su do toga, držali su do Allahov govora. Pa su govorili, ko tvrdi da voli Allaha, neka se oproba sa Allahovim govorom. Koliko uči Allahov govor? Nemoguće je da vjernička prsa ne pamte ništa od Allahovog govora. Ili ga prošle tolike i tolike godine, nema ambicija niti petlje da kaže dosta. Ako sam imao prije razlog, sada nema. Evo dakle, zimski dan, može se, zimske noći, može se dakle posvetiti. Kada naše djeca za mjesec Ramazan svaki dan po jedan harf i za mjesec Ramazan završe sufaru, šta je s nama? Kako ne dovedemo u pitanje svoj namaz i učenje Fatihe u našim namazima? I od našeg namaza našu vjeru. Pa nemoguće je dakle da vjernik te uči Kur'an. Da tamo istražuje neka pitanje, ide u tačku, a da ne zna učiti Allahov govor. To se ne može desiti. Pa nemojmo se dakle zabavljati bespotrebnim pitanjima. Dakle, nedoliko je vjerniku da postavlja pitanja koja se ne tiču za njegov rad, koja nisu vezana za njegov rad. Postavi Allah ti svako dobro dao, postavi pitanje iz namaza, postavi pitanje iz posta, zekata, hadža, postavi pitanje iz sežde sehva. Ono što je vezano konkretno, može ti se desiti kako da postupi. A tamo neka pitanja koja jesu li se desila ili ne, hoće li se desiti ili ne, ostavi se toga. To te odvodi zasigurno od korisnog. I zasigurno, ako dobiješ odgovor, i vidjet ćemo, dakle, Imam Buhari spomenuo je ovdje hadise i za drugu stranu. Za one koji ne poznaju, a vole da govore. Koji nemaju znanja, a vole da govore o vjeri. Pa počesto kada budu upitani od manje učenijih od njih, odgovore, ne odgovore po kitabu i po sunnetu, onda pravi razdor među onima koji ih pitaju. Za razliku od onih koji se pridržavaju kitaba i sunneta i govore po kitabu i sunnetu, dolaze ljudi kod kojih može svašta i svakako. Imam Buhari, dakle, i komentatori ovog poglavlja, o mnogobrojnim pitanjima se osvrću i na to.
Pa vidjet ćemo, dakle ne dužim sad u uvodu. Uglavnom, zaključak je ono što je došlo jasno u Kitabu i u Sunnetu. Što je došlo do nas, po tome radimo. Nemojmo postavljati pitanje, zapitkivati ono o čemu dakle nije došao u Kitab i Sunnet ili ono što dakle nije poznato. Autor je prije nego li je prešao na spomen hadisa u ovom poglavlju spomenuo riječi Allaha Jalla wa'ala i sure Al-Ma'ida. 101. ajet u kojem Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Ja ejuhalladina amenu, la tes'elu an ešja'e in tubdelekum tesu'kum. O vjernici, ovi koji vjerujete u Allaha i njegovog poslanika, nemojte pitati za nešto što ako vam se kaže, to će vam teško pasti od prilike. Ovi koji vjerujete, nemojte pitati za ono što ako vam se odgovori, ako vam se kaže, pričinit će vam neprijatnosti. Kažu komentatori, ovaj ajet svakako dakle odnosio se za vrijeme objave. Za vrijeme objave. Pa Allah subhanahu wa ta'ala, i vidit ćemo dakle hadisi govore o tome slično, kori ashabe i kaže nemojte pitati o onome o čemu vam nije rečeno. Da je trebalo, sišla bi objava i bilo bi rečeno. Nemojte pitati. Nemojte pitati i zapitkivati, jer ako vam se dadne, ako vam se kaže, nećete biti u mogućnosti. Primjer toga je slično, nama dobro poznat, kada je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: O ljudi, propisao vam se hadž. Allah vam je propisao hadž fehadžu. Pa obavljajte hadž. Pa je ustao Akra ibn Habis i rekao: Allahov poslanče, ili svake godine? Pa je poslanik salatu vesselam šutio. Kaže: Allahov poslanče, ili svake godine? Pa je šutio. Allahov poslanče, ili svake godine? Kaže: Da sam rekao da, da li biste bili u mogućnosti? No, ono što nisam rekao, ne pitajte o tome. Da sam rekao da, svake godine da obavljate hadž, ko bi bio u mogućnosti? Pa dakle, nemojte pitati ono što ako vam se propiše, ako vam se kaže, ne biste mogli zasigurno izdržati. Nakon toga autor je prešao, jeli, na spomen hadisa. Pa prvi hadis koji je spomenuo u ovom poglavu jeste hadis od Sada ibn Abi Waqqasa radijallahu ta'ala, da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: Inna a'zama al-muslimina jurma man sa'ala an shay'in lam yuharram fa hurrima min ajli mas'alati. Musliman s najvećim grijehom doista je onaj koji pita za nešto što nije bilo zabranjeno, pa zbog njegovog pitanja bude zabranjeno. Musliman s najvećim grijehom. Musliman, da ostane musliman, a da počini veliki grijeh, jeste onaj koji postavi pitanje u vezi nečega što nije bilo zabranjeno, pa se zbog njegovog pitanja zabrani. Svakako, dakle, i ovaj hadis prvenstveno govori o periodu života Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam dok je dolazila objava. Slično dakle se razumijeva kao prethodni ajeti sure Al-Ma'ida. Nemojte pitati o nečemu što nije bilo zabranjeno, pa da zbog vašeg pitanja to bude zabranjeno. Prije svega dakle prenosilac ovog hadisa je Sa'd ibn Abi Waqqas, do sada ga jel tako nismo imali. Bila mu je kunija ili nadimak Ebu Ishaq i od prvih dana primio je islam i učinio je hidžru, dakle Mekelija je bio. I učinio je hidžru prije Allahovog poslanika alihi salatu wasalam u Medinu. Po čemu je poznat? Poznat je po tome da je prvi ispaljivao strijele na Allahovom putu. I da je bio jedan od ashaba koji je najpreciznije gađao. Učestvovao je u prvoj odlučnoj bitci za islam, bitci na Bedru, odlučujućoj bitci, a zatim i u svim ostalim bitkama. Jedan je od šesterice ashaba koje je Omer radijallahu ta'ala sabrao da nakon njega, nakon njegove smrti, izaberu sljedećeg halifu. Među njima dakle bio je i Sa'd ibn Abi Waqqas radijallahu ta'ala. Po čemu je bio još poznat? Bio je poznat po tome da su mu se dove uslišavale. Dakle, da je bio Mustadžibu Dava. Dakle, onaj koji, kada bi Allaha subhanahu wa ta'ala nešto zamolio, Allah bi mu se odazvao. I spominje se onaj poznat slučaj. Da je on oslijepio pred kraj svoga života, da je oslijepio, pa su mu ljudi dolazili, jer je bio poznat po tome.
ljudi su mu dolazili i tražili od njega da se obrati Allahu, da dovi za njih. Da on traži od Allaha da im Allah dadne to i to. Pa bi on dovio i Allah bi dao. Pa je to vidio njegov sin. I kaže, čudim se, babo, doviš za druge i budući da si takav, Allah njima daje. Zašto ne doviš za sebe da ti Allah vrati vid? Kaže, Allahova odredba koju mi je dao, draža mi je od vida. To što je Allah dao da odslijepim i svoje mudrosti, draža mi je od toga da se povrati vid meni. Allah je to iz svoje mudrosti i svoga znanja propisao da ja odslijepim i to mi je draže nego da ponovo gledam svojim očima. Bio je također jedan od onih boraca, ratnika koji bi uvijek bili u blizini Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam u bitkama ili koji bi čuvao tamo gdje bi bilo komandno mjesto, gdje bi odsjedao Allahov poslanika alejhi salatu vesselam i sa tog mjesta rukovodio bitkom, tu bi dakle bio u blizini Sa'd ibn Abi Waqqas radijallahu ta'ala. Učestvovao je u osvajanju Kadisije, jeli, bio je vojskovođa, bio je Omerov namjesnik u Kufi, on je izgradio Kufu i dao joj to ime. Sa'd ibn Abi Waqqas radijallahu ta'ala. Preselio je 55. godine po hidžri u svojoj 73. godini u blizini Medine, zatim je jeli odnešen, tamo mu je klanjana dženaza u Medini i ukopan je u mezarju Bekija. I on je zadnji od deseterice koji su obradovani dženetom, zadnji koji je preselio. Prije njega, prethodnih devet preselili su. Dakle, u ovom hadisu se kaže da musliman s najvećim grijehom jeste onaj koji bude upitao za nešto što prije toga nije bilo zabranjeno, pa se zbog njegovog pitanja zabrani. Dođe objava, Allah subhanahu wa ta'ala zbog njegovog pitanja zabrani. Zašto je ovo autor spomenuo u poglavlju o pokuđenosti mnogobrojnih pitanja ili bespotrebnih pitanja? Dakle, nemoj postavljati pitanja ukoliko znaš da je nešto zabranjeno ili nije zabranjeno, nemoj više detaljisati oko toga. Dakle, znaš da je zabranjeno ili znaš da je dozvoljeno, ne pokušavaj probati promijeniti taj propis. Allah, ako je jasno rekao da je nešto dozvoljeno ili ako je nešto zabranjeno, nemoj ići do drugoga nekoga tražiti koji će reći, a dozvoljeno je to, ima dakle mogućnosti i slično. Svi komentatori što sam našao koji su komentarisali dakle ovo poglavlje i devet hadisa koji su spomenuti u ovom poglavlju, također govore o cijepanju jedinstva muslimana. Dakle, da mnogobrojno postavljanje pitanja i postavljanje bespotrebnih pitanja dovodi do cijepanja muslimana. Međutim, da napomenem i da podvučem 10 crta onih muslimana koji se drže kitaba i sunneta. Onih muslimana koji su za svoj život uzeli Kur'an i sunnet, koji žive po Kur'anu i sunnetu, koji svoje probleme, nedoumice, nejasnoće rješavaju po kitabu i po sunnetu. Pa kažu komentatori vezano za ovaj hadis da se ne postavlja pitanja onome koji odgovara, onome koji drži predavanja i slično, da se ne postavljaju pitanja koja kada se dobije odgovor, on će se između njih podijeliti. Zato ja uvijek kažem, braći, nemojte dozvoliti nikada, ama baš nikada, radi nekog trećeg da se vi dijelite. Nemojte nikada dozvoliti da zbog neke druge osobe vi se dijelite na ove ili one. Dakle, kažu ovako, ako je najveća greška postaviti pitanje pa da zbog tog pitanja bude nešto zabranjeno ili dozvoljeno, koliki je onda grijeh ili koliku grešku čini onaj koji postavi pitanje i odgovorom na postavljeno pitanje podijeli one koji se drže kitaba i sunneta. Ovoga braćo danas je mnogo. Zato treba učiti vjeru, učiti iz kitaba i sunneta vjeru i zadovoljiti se time. Ne postavljati mnoga pitanja, pokušavati
situacija je ovakva, situacija je onakva, gdje ćemo se dijeliti zbog toga. Dakle, ono što nam je dostavljeno od Kitaba i Suneta, toga se trebamo čvrsto držati i ne postavljati mnogobrojna pitanja. To je poruka, dakle, iz ovoga hadisa. I također, ljudi ne postupajući po Kitabu i po Sunetu mogu nesvjesno drugima zabraniti dozvoljeno i dozvoliti zabranjeno. Zato je spas i uspjeh u pridržavanju za Kitab i Sunet. Sljedeći hadis kojeg je autor spomenuo jeste hadis Zejda ibn Sabita. I ovaj hadis, dakle, ima mnogo verzija i mnogi su ga zabilježili. Uglavnom, hadis govori o klanjanju noćnog namaza Allahovog poslanika, alejhi salatu wasalam, u onim pojedinim noćima u mjesecu Ramazanu. Pa kaže Zejd ibn Sabit radijallahu ta'ala, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je za Ramazan koristio jedan dio džamije koji je bio ograđen trstikom. U svome mesdžidu Allahov poslanik alejhi salatu wasalam zagradio je sebi trstikom jedan dio mesdžida u kojem je noću klanjao. Pa su drugi kada su to čuli, kada su čuli njegovo klanjanje u tom zagrađenom dijelu, došli, iskupili se iza njega i klanjali za njim. Poznat vam hadis. I tako nekoliko noći, pa jedne noći nisu čuli njegov glas unutar tog zagrađenog dijela u mesdžidu. Pa su se počeli nakašljavati. Mislili su da poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaspao. Pa su htjeli da ga probude. Pa su tu u blizini iz edeba. Poznato je isto tako, ha, da je Omer radijallahu ta'ala znao nekad bacati kamenčiće iz mesdžida prije i žene i djeca dolazile su u džamiju. I poznato vam je da jacija nije bio stalni termin kod Allahovog poslanika alejhi selam kad se klanja jacija. Pa je bila praksa kada bi vidio da se ljudi iskupili, klanjao bi jaciju. Ako se nije dovoljan broj ljudi iskupio, zna, dakle, Medina je prije bila mala, nije bilo mnogo, čekao bi dok se iskupe, pa bi onda klanjao. Dakle, ne bi klanjao odmah u prvom vaktu. Pa jedne večeri se to odužilo. Pa su žene i djeca počeli da drijemaju. Pa je onda radijallahu ta'ala uzeo kamenčiće i bacao u sobu Allahovog poslanika, ali i salatom dozgo, da vidi. Jel budan? Pa poznato je da je izašao, jel je rekao, upravo je ovo sada vrijeme jacijsko, dakle, pred pola noći. Izašao je pred pola noći pa je rekao, ovo je, jel je upravo jacijsko vrijeme, odnosno najbolje jacijsko vrijeme. Pa i ovdje, dakle, iz edeba nakašljavali se. Allahov poslanik, alihi salatu sam, nije spavao, čuo ih. Sutradan je pojasnio rekavši, vi ste stalno. Ili u citatu je došlo također da je izašao i rekao, nakon što ih je čuo kako se nakašljavaju. U drugom citatu stoji da je sutradan rekao. Pa kaže, čuo sam ja vas i vi ste jednu ili dvije, tri noći, nekoliko noći dolazili za mene, stalno to klanjali. Klanjali za mnom, stalno, svaku noć. Pa sam se pobojao da će vam to biti propisano, kao obaveza učinjeno. A ako vam bude propisano, nećete to moći izvršavati. Ako vam bude stavljeno u obavezu, onda nećete moći to stalno izvršavati. Zato klanjajte u svojim kućama, jer najvrijedniji namaz, osim propisanih namaza, jeste onaj koji čovjek klanja u svojoj kući. Kaže, vi ste dolazili i za mene klanjali nekoliko noći, pa sam se pobojao, zašto nisam ovu noć ili prošlu noć, zašto nisam izašao da klanjam, pobojao sam se da vam noćni namaz ne bude učinjen obaveznim. Ne bude učinjen obaveznim. A da vam se propiše noćni namaz kao obavezan, vi to ne biste mogli, u stanju, ne biste mogli izdržati. Pa, klanjajte u svojim kućama, najvrijedniji namaz, mimo propisanih namaza, jeste onaj namaz kojeg čovjek klanja u svojoj kući. Prenoslac ovog hadisa je Zejd ibn Sabit. Nismo do sad imali Zejda ibn Sabita, koliko se sjeća. On je, za razliku od prethodnog sada ibn Abi Waqqasa, bio Ensarija. On je bio Medinjanin. Po čemu je Zejd ibn Sabit poznat? Po nasljednom pravu. Ashab koji je najbolje poznavao nasljedno pravo. I
nasljedno pravo koje je prenio od Allahovog poslanika alejhi selam jeste Zejd ibn Sabit radijallahu ta'ala. On je između ostalog bio ko još? Ha? Šta je bio? Pisar objave. Tako, bio je jedan od pisara. I bio je ashab koji je ovo je dokaz da se ne družimo s Kur'anom. Bio ashab koji je skupio Kur'an, o tako? Ashab koji je skupio Kur'an. Omer radijallahu ta'ala je nagovarao Ebu Bekra i kada ga je nagovorio, onda su zajedno došli do Zejda ibn Sabita i zatražili od njega da skupi Kur'an u knjigu. Jer za vrijeme Allahovog poslanika, alejhi selam, jeste svugdje zapisano. Zapisan je cijeli Kur'an, ali negdje na koži, negdje na harti, negdje na ovom, na onome. Ha? Pa je Zejd ibn Sabit, budući da je bio jedan od hafiza, njemu je dato da to on sve sabere i na osnovu svoga hifsa također da zapiše. Pa je on skupio Kur'an u mushaf, u knjigu. Kao što je rekao, lakše bi mi bilo da prenesem brdo nego dakle ovu obavezu koja mi je data da učinim. A dakle, bio je mlad, poznatom, jel tako, Allahov poslanik, alejhi selam, kada je došao u Medinu i vrlo brzo susreo se sa Zejdom ibn Sabitom i primijetio da je inteligentan, pronicljiv, pa je zamolio Zejda ibn Sabita da nauči jevrejsko pismo, hebrejsko pismo. Pa je naučio ga za 11 ili 14 dana. 11 ili 14 dana naučio je. Jer kaže, nemam povjerenja u Jevreje. Kada mi pišu, poslanik alejhi selam nije znao čitati, niti pisati, pa je zamolio njega, pa je naučio za 11 ili 14 dana. Umro je 92. godine, umro je 45. godine po hidžri u Medini. Dakle, vidimo ovdje iz ovoga hadisa da su ashabi nastojali da dugo klanjaju uz Allahovog poslanika alejhi selam. Čak se jeli spominje u pojedinim citatima da su klanjali polovinu, trećinu, pa polovinu, pa dvije trećine, pa su htjeli da klanjaju cijelu noć za njim. Pa zbog toga Allahov poslanik alejhi selam je rekao da vam je to učinjeno obaveznim, vi to ne biste mogli. Iz ovog hadisa vidimo da nije samo pretjerivanje u pitanjima, u postavljanju pitanja, u riječima. Pretjerivati se može i u djelima. Pa dakle, prenemaganje, pretjerivanje, čuo si kako je naslovio Imam Buhari, to je pokuđeno. Ne vodi dobro. Naprotiv, dakle, čovjeka odvodi s pravog puta. Zato je u hadisu drugom došlo da je Allahu najdraže djelo ono u kojem se ustrajava, pa makar bilo malo. Ono djelo u kojem se ustrajava, pa makar bilo malo. Dakle, jasno zašto je autor spomenuo ovaj hadis i ovu praksu ashaba u poglavlju o pokuđenosti pretjerivanja u mnogobrojnim pitanjima ili postavljanju bespotrebnih pitanja ili prenemaganju onome što te se ne tiče, zato što se jasno, dakle, u ovom hadisu zabranjuje pretjerivanje. Iz hadisa se mogu izvući drugi zaključci. Jedan od zaključaka je da je namaz u kući, dobrovoljni namaz u kući, vrijedniji od tog istog namaza ukoliko bi ga klanjao u džami, u mesdžidu, pa čak u Mekki, u Medini, jer je ove riječi Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao u svome mesdžidu u Medini. Zatim, nakon toga, hadis od Ebu Musa el-Ešarija, radijallahu ta'ala, njega smo imali prošli puta, koji je kazivao da su Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam ljudi, dakle ashabi, postavljali neugodna pitanja. Kada su oni postavili mnogo takvih pitanja, primijetilo se to na njegovom licu, da ne odgovaraju takva pitanja, da su neugodna. Poslanik se naljutio, sallallahu alejhi ve sellem, naljutio. I onda rekao, pitajte što god hoćete, pitajte. Naljutio se. Pa jedan čovjek ustao i upitao, ko je moj otac? Pogledajte pitanja. Zašto Imam Buhari spomenuo ovaj hadis? U postavljanju bespotrebnih pitanja. Nekome je to možda bilo i potrebno da zna. Možda nije zapamtio oca i slično. Pa je pitao, čućete vi, poslije,
druge hadise. Dakle, tri hadisa ovakva, otprilike Buharija je spomenuo u ovom pogledu. Ko je moj otac? Pa je odgovorio, tvoj otac je Huzafa. Abdullah ibn Huzafa je ustao i pitao, ko je moj otac? Kaže, tvoj otac je Huzafa. Pa je drugi ustao i upitao, a ko je moj otac? Opet ista pitanja. Pita nešto korisno. Po čemu ćeš raditi? Kaže, ko je moj otac? Tvoj otac je Salim. Pa kada je Omer primijetio poslanika alejhi selam kako koji dolazi pitanje, on se sve više zacrvenio. Rasrdio, Omer radijallahu ta'ala spominje se u hadisu da je došao i pao na koljena. Pred poslanikom alejhi salatu sam i rekao, inna netubu ila Allahi jalla wa'ala, kajemo se Allahu od ovoga. Dakle, vidjeli su da su pretjerali i da su počeli postavljati pitanje od koje nema koristi. Pa zbog čega Imam Buhari spomenuo ovaj hadis u poglavlju o bespotrebnim, mnogobrojnim pitanjima? Zato što, čuli ste, rasrdili su Allahovog poslanika alejhi selam. Kažu komentatori hadisa, postavljanje bespotrebnih pitanja koje će dovesti do razilaženja među onima koji se drže kitaba i sunneta, može rasrditi Allaha. Jer razdvajanje među muslimanima, cijepanje muslimana, kao što nam je poznato, jedinstvo muslimana je Allahova milost, dok je Allahova kazna, odnosno, kako se to tumači i kaže, na jedinstvene muslimane spušta se Allahova milost, na one muslimane koji žive u jedinstvu spušta se Allahova milost, dok one koji se razdvajaju, cijepaju, spušta se Allahova kazna, odnosno sržba. Pa kažu, u ovom hadisu Allahov poslanik alejhi salatu vesselam se rasrdio. Zbog čega? Zbog mnogobrojnih bespotrebnih pitanja. Nemoj postavljati bespotrebna pitanja, pogotovo mnogo, ne dolikuje ti da u tome provodiš vrijeme i na drugoj strani možeš izazvati Allahovu subhanahu wa ta'ala srdžbu. Zatim hadis koji zabilježi Imam Buhari, također Imam Muslim bilježi ovaj hadis. Od Varrada. Varrad je bio sluga Mugire ibn Šube, kojeg je poslije Mugire ibn Šube oslobodio. Kaže se oslobođeni rob, jeli Meula. Kad čujete Meula, za roba, kad kažu Meula, misli se za oslobođenog roba. Dakle, neko od ashaba imao svoga slugu, pa ga je oslobodio i poslije je bio opet kod njega, jeli bio mu kao prijatelj drug. I to je dakle bilo poznato jeli, kod ashaba. Pa on prenosi od Mugire radijallahu ta'ala da je Muavija napisao Mugiri pismo. Muavija radijallahu ta'ala za vrijeme svoje vladavine da je napisao Mugiri pismo. To ima u Umdetullah Kamila hadis. Da mu je napisao pismo i tražio od Mugire ta ibn Šube da mu spomene nešto od zikrova koje je poslanik alihi salatu sam učio nakon namaza. Dakle, halife nisu se samo brinuli za ratove, za osvajanja, za, ne znam, uređenje u državi, već se brinuli za vjeru. Prve halife. Pa Muavija radijallahu ta'ala kaže, napiši mi šta znaš od Allahovog poslanika, alejhi selam, šta si čuo po pitanju toga. Pa je Mughira ibn Šube, kako kaže njegov jeli, štićenik ovaj Varrad, rahimahullahu ta'ala, koji je bio pouzdan prenosilac šest autora, jeli Kutubu Sitte, bilježe njegove hadise i Buharija, vidimo i Muslimi, Abu Dawud, Nesai, Tirmizi, Ibn Mađe, bilježe od njega hadise. Pa kaže, napisao je poznati zikr, la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allahumma la mani'a lima a'tayt. Poznat vam je tako prethodni zikr. Nakon ovoga dolazi Allahumma la mani'a lima a'tayt. Allahu moj, nema onoga koji će sustegnuti ono što ti daš. Nema onoga koji će se ispriječiti između onoga, između toga što ti želiš da daš svome robu. Niko to ne može suzbiti. Wala mu'ti lima mana't. Niti ima nekoga da dadne ono što ti uskratiš. Ako ti ne želiš da dođe do nekog tvog roba nešto, nema to koji će to dati. Wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. I nikoga njegova snaga i njegovo imućstvo ne može zaštititi od tebe. Dakle, ne može mu koristiti niti njegova snaga, niti njegov imetak ukoliko ti želiš da ga kazniš. Pa je dakle poslao to i još.
Dakle, kada se vidi da je neki ugledan čovjek koji je na funkciji, koji želi da širi hajr, kada se vidi da on to želi, onda dodajmo još, nek još proširi hajra. Pa je Mugire ibn Šube još dodao od sebe, je li napisao još šta je poslanik alejhi salatu vesselam radio, pa kaže, zabranjivao je, rekla, kazala. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam jeste ovo učio posle svakog namaza, ali šta je još radio? Radio je ovo. Zabranjivao je, rekla i kazala. Zabranjivao je zapitkivanja, brojna pitanja. Zabranjivao je idaatul mal, upropaštavanje imetka. Zabranjivao je neposlušnost prema majkama. Zabranjivao je ubijanje ženske djece, uskraćivanje nečega onome kome to pripada, dakle njegovog prava, i traženje onoga što se ne zaslužuje. Dakle, nakon zikra spomenuo je ovo. Poslanik alejhi salatu vesselam zabranjivao je, rekla, kazala. I zabranjivao je mnogobrojna pitanja. Zbog ovoga, dakle, ne zbog zikra, Imam Buhari je spomenuo ovaj hadis u ovom poglavlju. Zabranjivao je, rekla, kazala. A to su u stvari neprovjerene vijesti koje mogu i najčešće dovode do smutnje među onima među kojima se šire neprovjerene vijesti. Zato nam Allah subhanahu wa ta'ala naređuje u suri Al-Hujurat: Ja ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. O vjernici, ovi koji vjerujete, ako vam dođe kakav fasik. Fasik u Kur'anu ima značenje ima značenje nevjernika i grešnika. Ima značenje i nevjernika i grešnika. U Kur'anu riječ fasik dolazi u dva značenja: nevjernik i grešnik. Pa ukoliko dođe nevjernik, svakako provjeravajte. I ukoliko dođe grešnik, povodom koga, je li vam poznato, povodom koga je objavljen ovaj ajet? Povodom kojeg događaja? Poslanik alejhi salatu vesselam jednog je od svojih ashaba poslao da prikupi zekat iz plemena, hajde nije bitno, Benu Mustalik. Između tog ashaba i plemena Benu Mustalik, prije primanja islama, bilo je sukobljavanje. Pa on kada je došao na domak plemena, tog Mustalik, prisjetio se prethodnih sukoba i mislio je da rane nisu zarasle, da islam to nije sanirao, i okrenuo se i vratio. I da se samo vratio, to bi bilo dobro. Nego je rekao, Allahov poslaniče, odbijaju da daju zekat. Pa komentatori ovog kuranskog ajeta, poput šeha Usemina, šeha Usemin kaže u komentaru ovog ajeta sure Hudžurat, to je šesti ajet, tako sure Hudžurat, kaže se, zašto je Allah ovdje, ovaj ajet je objavljen nakon toga. A ovi koji su čuli iz Benu Mustalika da ga je poslao poslanik alejhi salatu vesselam, skupili su zekat od stoke što su trebali da izdvoje i od imetka i krenuli prema njemu. I nisu se susreli, normalno. On se vratio. Pa su oni nastavili i došli u Medinu. I kažu, čuli smo Allahov poslanice da si ga poslao, i oni su ga tražili u Medini, nisu ga našli i došli do poslanika alejhi salatu vesselam. I onda dali njemu. Čuli smo da si ga poslao, pa vjerovatno je se vratio, da mu nismo šta skrivili, pa evo donosimo tebe. U pojedinim citatima, dakle ovo ima, i hadis govori o ovome detaljno, kod imama Ahmeda i kod drugih, spominje se čak u nekim rivajetima da je poslanik alejhi salatu vesselam bio podigao vojsku. Do čega bi to onda dovelo? Pa je Allah objavio ovaj kuranski ajet da se dobro provjeravaju vijesti. I kaže šejh Usejmin da čovjek može biti povjerljiv, ali kada kaže nešto, neistinu ili nešto što može da nanese zlo drugom, postaje fasik. Ste shvatili? Zato čovjek može biti povjerljiv. Može biti 100% povjerljiv. Ali da ne vodiš računa o svojim postupcima, o svojim riječima koje govoriš i koje radiš, pa budu sebebom zla drugima, postaješ fasik i tvoje svjedočenje više se ne prihvata. Sve dok se ne pokaješ od toga iskreno. Pa vidimo, rekla, kazala, šta znači? Širiti, rekla, kazala, odnosno neprovjerene vijesti. Do čega može dovesti? Također zapitkivanje, mnogobrojna pitanja. Šta se kaže u hadisu? Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je zabranjivao zapitkivanje. Nema zapitkivanja. Uči vjeru, savi koljena, nije tamo
čekaj kad će smajci slični otvoriti, nagruhaj, čitaj, pored furune vruće, dođi sa ovih koljena, piši, čitaj, obnavljaj, ponavljaj. Čuli ste, pročitali ste. Samo kupovina knjiga. Ha? I poznato je da imam Šafija, rahimahullah, tala, vadio knjige, ha? Prašinu s njih vrisao, vraćao, premještao s jedne policije na drugu, pa ga sin pitao, babo, zašto to često? Kaže, ovo je istina. Ovo ostaje. Pa hoću koliko toliko da izmetim istinu. A ti nećeš za svoj ahiret da dođeš da učiš vjeru. Koliko je nas koji ima tamo live, prenosit će se u to i to vrijeme. I ti naštimaš sve, nešto ispadne, neko te nazove, dijete tamo upadne, žena, ne znam, za live tvoj, zaspijeti kafu i kolače, iznese i ništa od live. Nema, dođi, savi. Nisu često predavanja. Maksimalno 2 puta u sedmici. Ne možemo odgoditi sve. Zar ne možemo odgoditi sve radi 2 termina u sedmici? Da učimo svoju vjeru, da učim za svoj ahiret, bole. I to hobi, onako ide. To je ahiret moj. Sutra ćemo se svi kajati, definitivno svi kajati. Kada bi mogao mrtve vratiti i pitati šta žele, rekli bi samo pola dana ili dan, da još živim na dunjavku. Fethul Bari. Vidimo, dakle, jasno zašto je Imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, spomenuo, dakle, ovaj hadis, poslanika alejhi salatu vesselam je zabranjivao mnogobrojna pitanja. Kratko samo, Mughira ibn Šube, Sakafi, primio islam u bitci na Hendeku, ili u godini bitke na Hendeku, prisustvovao je na Hudejbiji i svim važnim događajima nakon toga. Bio je također jedan od pratilaca Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, često se spominje u hadisima, da mu je nosio vodu za abdest. Bio je od onih koji su nosili vodu za abdest Allahovom poslaniku, alejhi salatu vesselam, na putovanju. 50. godine po hidžri je preselio. Muavija radijallahu ta'ala primio je islam na dan osvajanja Mekke. Neki kažu ranije. Omer ga je postavio za namjesnika Šama nakon smrti njegovog brata Jezida i ostao je sve do hilafeta Osmana. Sve do, dakle, kraja hilafeta Omera radijallahu ta'ala, ostao je jeli, u Šamu kao namjesnik. Kažu za njega da je bio 20 godina namjesnik, da je bio 20 godina halifa. Da je bio 20 godina halifa. I poznato je, jel tako? Muavija radijallahu ta'ala predstavlja šta? Vrata ashabima. Ko pokuca ili slomi ta vrata, ko bude govorio o Muavi radijallahu ta'ala loše, govorit će o svim ashabima kasnije loše. Zato je bio upitan veliki učenjak, Abdullah ibn Mubarek, muhaddis u svom vremenu. Kaže Emirul Mu'mininu hadisu u svom vremenu. Da je bio upitan da li je bolji Muavija ibn Ebi Sufjan ili je bolji Omer ibn Abdulaziz. Omer ibn Abdulaziz spominju ga kao pravednog halifa, je li tako? I spominju brojne njegove odlike. 2 godine je samo vladao, je li tako, od 99. do 101. hidžretske godine. Za te 2 godine Allahovom dozvolom uveo je blagostanje u islamsku državu, nije se imala kome dati sadaka. Kažu, pitaju ga je li bolji Muavija, poznato je da se vodili ratovi. Jeste, dakle, da je vrlo malo ashaba učestvovalo u tim ratovima za vrijeme Muavije. Je li bolji Muavija? Evo, pogledaj kako je živio, ili Omer ibn Abdulaziz, pogledaj kako je živio. Kaže Abdullah ibn Mubarek, tako mi Allaha, Omer ibn Abdulaziz nije bolji ni od jedne praške sa kojom je zaprašio noge Muavija na Allahom putu. Ashabi se ne diraju. U ashabima, kako je rekao Imam Tahavi rahimahullahu ta'ala u svojoj Tahavi, i ne govorimo osim govor džemil, lijep govor. U ashabima ne govorimo osim lijepa. Na ahiret je preselio 60. godine po hijđri sa 78 godina života. Dakle, hadis jasan, iz njega može se izvući mnogo
poruka, ali nema dakle potrebe. Jasno je, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam zabranjivao je brojna pitanja. Zatim je spomenuo riječi Omera, koje je prenio Enes radijallahu ta'ala, kaže, bio sam kod Omera, on i drugi bili smo kod Omera radijallahu ta'ala, kada je rekao, nuhina ani tekelluf, zabranjivan nam je tekelluf, zabranjivano nam je pretjerivanje, prenemaganje. Zato pretjerivanje, prenemaganje nije od Allahove vjere. U čemu god se natjeravaš, u čemu god pretjeruješ, u čemu god prenemažeš, svako to od nas zna. Budeš upitan, pa da ti je da kažu, znaš bolom, da ne znaš. Ostavi se, nemoj se pretjerivati, nemoj se natjerati, znaš da ne znaš. Da ti je nekako, handa ljudi kažu, eno ga ne zna. Pa ne znam. Kome su? Imamo Maliku, došli sa 40 pitanja. 36 vratio nazad. Kaže, ne znam. A čovjek došao iz dalekog mjesta i sakupio u svom selu i okolnim selima, sakupio pitanje i došao. Pa kaže, ja došao. Pa kaže, ne znam. Šta hoćeš sad? Kaže, ja ću ostati ovdje u Medini još, ali nadoći. Došao kroz 7 dana, kaže, ja trebam da idem, da se vratim. Pa ne znam, Allahu robe. Čovjek mu rekao, ne znam. Kaže, kad je Abdullah ibn Omer mogao reći, ne znam, šta meni? Zašto da meni bude teško? Kažem, ne znam. Pa dakle, ono što ne znaš, reci, ne znam. Nemoj da bi, ima braća, kažu, Allah najbolje zna. Bude upitan, pa kaže, Allah najbolje zna, ne znam, ja Allah najbolje zna. I taj odgovor je pogrešan. Reci, ne znam, jasno. Kad kažeš Allah najbolje zna, to znači da znaš nešto i ti. I ti vola, ne znaš ništa, ovako kad te čovjek stresa. Reci, ne znam. Nemoj se prenemagati. Nema, dakle, to nije. Allah dželle vala čak svome poslaniku Muhammedu alejhi selam naređuje da kaže vama, ene minel mutekellifin. Ja nisam od onih koji se prenemažu. Jednostavan trebaš da budeš. U svemu, a pogotovo u vjeri. Naša vjera je laka, naša vjera je jednostavna. Nema pretjerivanja, nema prenemaganja. Ono što znaš, radiš. Ono u čemu možeš da ustrajavaš, toga se prihvati. O, Abdullah, nemoj da budeš kao onaj koji je klanjao jednu noć toliko i toliko, pa ga više nema. Kako kaže poslanik alejhi selam Abdullah ibn Amr ibn al-As, drži se onoga što je jednostavno i u tome ustrajavaj. Čuo si, kaže Omer, zabranjivano nam je nuhina. A kada ashab kaže umirna, ili kaže nuhina, bilo nam je naređeno ili bilo nam je zabranjeno, to ima stepen riječi Allahovog poslanika alejhi selam. Jer ko je naredio, ko je zabranio? Poslanik alejhi selam ili Allah za vrijeme poslanika alejhi selam dok je bila objava. Pa dakle, ovaj hadis kao i prethodni, iz njega se zaključuje da je zabranjeno, da je poslanik alejhi selam zabranjivao jeli pretjerivanje, prenemaganje. Malo se oštrpte. Da završimo ovo poglavlje. Ovaj hadis sada sljedeći prenosi se od Enes ibn Malika, kao i prethodni onaj hadis gdje su mnogo pitali poslanika alejhi salatu. Kaže Enes ibn Malik, poslanik alejhi salatu vesselam klanjao je podne, nakon što je sunce krenulo sa zenita, krenulo jeli prema zapadu, klanjao je podne, kada je predao selam, ispeo se na minber i počeo govoriti o sudnjem danu i spomenuo sve što će se desiti do sudnjega dana. Zatim nakon toga rekao, pitajte me. Govorio o jednoj i takako bitnoj temi, čemu se treba svako podučiti, pa čak i u detalje. I znamo kako sunnet poslanika alejhi selam, a prije svega Kur'an, koliko mnogo govori o sudnjem danu. 24 glavna osnovna imena, a daleko više osobina, opisa sudnjeg dana nalazi se u Kur'anu. I poslanik alejhi selam također mnogo. Pa je poznato nam da često Allah spominje vjerovanje u njega i sudnji dan, vjerovanje u Allaha i sudnji dan zajedno, kao što spominje često nevjerstvo u njega i sudnji dan. Poslanik alejhi selam kaže, men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan. Mnogobrojni primjeri. Pa nakon što je govorio o tome dugo, kaže, pitajte. I sad je očekivao da će ga pitati o sudnjem danu. Ustao ashab i kaže, gdje ću ja ući? Zašto imam Buhari? Spomenuo, pokuđeno, u poglavlju o pokuđenosti postavljanja mnogobrojnih bespotrebnih pitanja. Prije nego što je počeo citirati
hadise spomenuo je kuranski ajet. Nemojte pitati onome što ako vam se kaže, stvorit će vam neugodnosti. Pa je došao ashab i pitao gdje ću ja ući, kaže u vatru. Nema ništa drugo da pitaš. Gdje ću ja ući, a drugom svijetu kaže u vatru. Naljutio se poslanik alejhiselam. Nema nešto drugo da me pitate? Korisno? Kako da se pripremite za ovo? Nego ti još odmah. Pa je ustao drugi i počeo da pita ko je moj otac. Treći, ko je moj otac? Pa u ovom citatu se spominje da je Omer opet. Omer je bio poseban pronicljiv. Kada je vidio da se poslanik alejhiselam očekujući druga pitanja i čuo ova pitanja da je se rasrdio, došao Omer radijallahu ta'ala i pao na koljena i rekao: Allahu poslaniće, zadovoljni smo Allahom kao našim gospodarom, poslanikom, tobom Muhammedom kao našim poslanikom i islamom kao vjerom. Pa je poslanik alejhiselam ušutio. Nije više dakle odgovarao niti je govorio o njima, već je rekao: tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, malo prije su mi dok sam klanjao pokazani džennet i džehennem, predočeni džennet i džehennem, i nikada kao danas nisam vidio toliko dobra i zla. O tome ste me trebali pitati. Ja sam vam govorio o tome, a vi mene pitate ko mi je otac, ko mi je ovo, šta mi je ono. Pa dakle, vidimo do čega, kakvih neugodnosti mogu te dovesti tvoja nedolična pitanja. Kaže, gdje ću ja ući? Ući ćeš jeli, u vatru, kao što na slično upozorava i ajeti sure i sure El Maida. I sljedeći hadis isto tako govori, da ga ne citiram. Zatim došao je hadis od Enesa ibn Malika radijallahu ta'ala, da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: ljudi će neprestano postavljati pitanja ili neće prestati zapitkivati sve dok ne kažu: Allah je stvorio sve, a ko je stvorio Allah? Ljudi će postavljati pitanja, zapitkivati sve dok na kraju ne postave pitanje ko je stvorio Allah. Zašto Imam Buhari ovaj hadis uvrstio u poglavlje o pokuđenosti mnogobrojnih pitanja, do čega sve mogu da dovedu te mnogobrojna pitanja? Šeitan, poznat vam je ovaj hadis dalje, Imam Buhari je spomenuo samo ovdje ono što je htio. Poznato vam je da poslanik alejhiselam kaže da onaj koji osjeti to, da mu šeitan došaptava ko je stvorio Allaha, da je to od šeitana i da je to znak čvrstog imana, da ga šeitan želi poljuljati. Tako stoji u jednom od citata. Međutim, komentatori iz ovoga dijela hadisa zaključuju da te šeitan postiče na ta mnogobrojna pitanja i da šeitan želi da ubaci kod tebe, to se kaže, neispravnu analogiju. Šeitan želi da te odvede s pravog puta sa ovom neispravnim kijasom, neispravnom analogijom. Ko je stvorio ovo, ko je stvorio ono? Svako stvorenje ima svoga, ima onoga ko je stvorio. To je poznato. Sve što je stvoreno, ima onoga ko je stvorio. Sve što je napravljeno, ima onoga što je napravljeno. A Allah je stvoritelj. To se ne može porediti nikako. Svako stvorenje ima onoga koji ga je napravio, tako? Allah je stvoritelj, Allah ne ulazi. Allah je stvoritelj. Ne možeš pitati ko je onda stvorio Allaha. Svako stvorenje ima stvoritelja. A ne može se postaviti onda pitanje ko je stvorio Allaha, ko je stvorio stvoritelja. Stvoritelj je stvoritelj. A ko je stvorio stvorenja možemo pitati o tome. A ko je stvorio stvoritelja ne možemo. Dakle, nije to analogija nikakva, jeli, ne može biti nikako jeli ispravna. Zato mnogobrojnim pitanjima treba zatvoriti vrata. I zadnji hadis kojeg je spomenuo autor u ovom poglavlju o mnogobrojnim bespotrebnim pitanjima jeste hadis Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala koji kaže: išao sam s poslanikom alejhi salatu sam jednom dolinom u Medini ili jednom njivom u Medini, on se naslanjao na štab pa smo prošli pored jedne skupine, jedne grupe Jevreja. Pa jedan od njih rekao svojima: pitajte ga o duši. Pitajte Muhammeda o duši. Čuo je Ibn Mesud. A drugi je rekao: nemojte ga pitati da vam ne bi rekao ono što vam se ne sviđa. Kažu komentatori, znali su dobro Židovi i Jevreji da oni sami ne imaju znanja, ni ti koji ima znanja o duši. Već su htjeli samo da provociraju.
što god, kako god odgovori, vi recite drugačije. Kažu komentatori. Sa ovim pitanjem su htjeli samo da kontriraju, da se suprotstavljaju. Zašto Imam Buhari spomenuo ovaj hadis? Zato što postavljanje mnogobrojni, bespotrebni pitanja. Čuj, šta je duša? Šta je duša? Od čega je duša? Kakva je duša? Kakve ti imaš veze s tim? Šta je to bitno za tebe? Takva pitanja samo te udaljavaju od sunneta. Samo te suprotstavljaju sunnetu. Pa kažu, nemojte ga pitati, čućete ono što vam se možda neće, što vam se neće svidjeti. Pa su prišli i rekli o Ebul Kasime. Nisu rekli, poslaniče, vjerovjesniče. Jer ga ne smatraju takvim. Nisu ga smatrali. Pa dakle, i to je pravilo. Narodi, makar vjerovali u Allaha i u sudnji dan, ukoliko ne povjeruju u poslanika, nevjernici su. I niko ne može reći danas za takve da su vjernici. Ko ne vjeruje u poslanika Muhammeda alihi salatom, židovi, kršćani, mako drugi, koji ne vjeruju u poslanika, makar vjerovali u Allaha i u posljednji dan i ostalo, vjerovali u meleke, ne vjeruju u poslanika Muhammeda alihi salatom, oni su nevjernici. Oni su nevjernici, zato se od kršćanina kada prima islam traži da posvjedoči da je Isa, isto tako da je Isa, poslanik. Da je Isa poslanik, znači da zanegira ono u što su oni vjerovali. Jel? Nakon što potvrdi da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam također poslanik. Pa kaže u Ebul Kasime, reci nam o duši. Šta je duša? Pa je zastao poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kaže Ibn Mesud, vidio sam objava, dolazi. Pa je nakon toga objavljen Kur'anski ajet, pitaju te o duši, reci šta je duša, to samo moj gospodar zna. I sura Al-Isra. Pitaju te o duši, reci šta je duša, to samo moj gospodar zna. Ovaj ajet je mekanski. Ovaj ajet je objavljen povodom čega? Sura Kef je mekanska sura. Kada su došli mnogobožci i zatražili savjet od Jevreja kako da se riješe poslanika, kako da se riješe Muhammeda, kako da provjeri je li doista on poslanik, vjerovjesnik ili je lažac. Pa su Jevreji rekli, pitajte ga tri pitanja. Na ova pitanja ne zna odgovor osim vjerovjesnik. Ako vam dadne odgovor na ova pitanja, onda je vjerovjesnik. I oni su im rekli općeniti govor. Ono što je poslanik, ali što je Allah dželevala objavio u suri Al-Kef, to su dijelom oni imali i u svojim knjigama. Jer Allah subhanahu wa ta'ala u suri Kef kaže, mi ćemo ti ispričati istinito kazivanje o drugovima pećine. Dakle, oni su izmijenili. Židovi, Jevreji u svojim knjigama imaju kazivanje o tome, ali su izmijenili. Pa su rekli, pitajte ga o drugovima pećine, pitajte ga o čovjeku koji je obišao zemlju, koji je hodao cijelom zemljom i pitajte ga o duši. Ovaj hadis, što kaže Ibn Mesud, išao sam s poslanikom, alejhi selam, jednom od medinskih njiva. Kaže, izmaknuo sam se, vidio sam objava slazi. Kako? Kažu komentatori, Allah najbolje zna, dakle ovaj ajet objavljivan je više puta. Ovaj ajet, šta je duša, pitaju te šta je duša, reci, znanje o njoj ima samo moj gospodar. Kažu, objavljeno je u Mekki povodom tog događaja, kada su mu postavili pitanja, mnogobožci i također, dakle, objavljen je ovim slučajem, odnosno spušten kao odgovor. Poslanik alejhi selam nije htio od sebe da govori, već je odgovor prepustio Allahu subhanahu ve ta'ala. Dakle, kako kažu komentatori, namjeravali su Jevreji ovim pitanjem samo da se suprotstave Allahovom poslaniku alejhi salatu sam. Kako god on odgovori, oni da drugačije odgovore, jer stvarnost duše nikome nije poznata do Allahu subhanahu wa ta'ala. A stvarnost duše, šta je duša, kakva je duša, to toliko mnogo nije ni bitno. Bitno je dakle kako da sačuvamo njenu čistoću, kako da dođemo Allahu subhanahu wa ta'ala sa čistom dušom, a govoriti od čega je ona, kakva je ona, samo Allah subhanahu wa ta'ala zna,
on ju je stvorio zato kogod, i naćemo danas da mnogi o tome govore i pišu knjige i savjetuju ovo ili ono, svi se prenemažu. Svi njihovi govori su različiti, sukobljavaju se, zato što niko o tome nema znanja. Samo se prenemažu, govore ovako ili onako. Znanje o duši ima samo Allah subhanahu wa ta'ala. Pa vidimo dakle da o tome treba ostaviti odgovor Kur'anu i sunnetu. Ne treba govoriti od sebe, onim pitanjima, bespotrebnim pitanjima koja nas se ne tiču, koja neće promijeniti naš život, koja neće uticati na naš rad, takva pitanja ne treba postavljati, jer će nas takva pitanja zasigurno okupirati i odvesti od onoga što je potrebno da naučimo, što je potrebno da znamo, što je potrebno da radimo ili u svojim životima. S ovim smo završili ovo poglavlje, ako Bog da bude zdravlja života, ne bude hladno, nastavit ćemo sljedeći put.